إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nagradi onu braću koja su učestvovali u ranjenju postača i da im to ukaboli i upiše za dobra djela na ahiretu. I molim Allaha Želešanu da nas učvrsti na ovom putu, na putu oni koji izvršavaju njegove obaveze radi njegovog zadovoljstva. Pošto je, braćo, Ramazan, mjesec Kur'ana, priliči da se u ovim noćima govori o Kur'anu ili o nekim ajetima iz Kur'ana. Pa u tom kontekstu imao sam namjer da progovorim onako kratko koliko se to može o ajetima koje smo slušali na akšamu. A to su stvari riječi uzvišenog, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattabi'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulayman, wa ma kafara Sulaymanu, walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Kaže, i oni su, Allah subhanahu wa ta'ala govori o židovima, jer u ajetu prije toga govori o židovima, kako su oni kada im je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam sa istinitom knjigom, kada se slaže sa onim što je došlo kod njih u Tevratu, oni su, kaže, odbacili svoju knjigu, ili u tefsiru, ili knjigu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Kur'an, iza svojih leđa, varaju zuhurihim, ne želeći da je slijedi. A šta su za uzrat učinili židovi? Slijedili su ono što je ostalo od njihovih učenjaka, ako se mogu tako nazvati, koji su propagirali sihr i pozivali u sihr i pripisivali sihr Sulejmanu alejhisselam. I onda u tom kontekstu Allah subhanahu wa ta'ala objavio ove ajete. Kaže: "Vattabi'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulejman", i kaže, i slijedili su, znači židovi koji su odbacili i Teurat i odbacili Kur'an koji je došao sa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a slijedili su, kaže, ono što su govorili, što su pričali šeitani u vrijeme Sulejmana alejhisselam. Kaže: "Oma kefere Sulejmanu, vada kinne, šeatine keferu juallimune nase sihr." Kaže, a nije Sulejman alejhisselam učinio kufr. Šta to znači? Znači da su ga oni optužili za kufr. Židovi su optužili Sulejmana alejhisselam, Sulejman ibn Davuda, da je učinio kufr sa time što je od njeg ostalo u nasljedstvu ono što mu pripisuju od sihra. Da kaže, voda kine šejatine keferu. Kaže, ne, nego su šeitani učinili kufr. Kaže, juallimune nase sihr. Time što su ljude poučavali sihru. Što znači, iz ovdje iz konteksta ajta se razumije, znači da je poučavanje ljudi sihr kufr. Allašanu kaže, valakine šatine kefer, šeitani su učinili kufr počavajući ljude sihru. Kaže, oma unzila ale melekin bi babile ha rute va ma rut. I kaže, i ono što je objavljeno, vidjet ćemo tefsir ovog ajeta, i ono što je objavljeno dvojici meleka, kaže, u Babilu, u Babilonu, a to su dvojica po imenima ha rut i ma rut. Kaže, ova juanimani mi nehadin, ja ću samo počitati ajte, pa ćemo poslije vratiti pojedinačno. Inša Allah, kaže, ova juanimani mi nehadin, hatta jakula inema nahnu fitnetun, fela tekfur. I kaže, nisu poučavali, znači ta dvojica po imenu Harut i Marut, nisu poučavali nikoga, sihru, a da nisu rekli, mi smo vama fitna, iskušenje, ispit, i nemojte činiti kufru. Kaže, fajata'allemun, minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji. Pa kaže, ljudi su učili od njih, od te dvojice Haruta i Maruta, učili su, znači sihr sa kojim se
razvaja muž od ženi. To je jedna vrsta od sihra, jel? Kaže, وَمَا هُمْ بِذَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِلَا. Kaže, a kaže, oni sa tim sihrom nisu nikom naudili, osim sa Allahovom dozvolom, osim sa Allahovim kaderom. Znači, bez Allahove dozvole, bez Allahovog kadera, ne bi mogli nikom nauditi. وَيَتَعْلَمُونَ مَا يَدْرُهُمْ وَلَا يَفَنْهُ. Kaže, oni su, kaže, učili. Učili su, kaže, ono što im, ili i poučavali su ono, kaže, što im šteti, a nemaju od toga koristi. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. I kaže, znali su, a vidjet ćemo koga se ovdje odnosi, ima razilaženje kod fesira, i znali su, kaže, da onaj ko zamijeni vjeru ima sa sihrom, kaže, da nema lehu halaka, odnosno udjela nasiba na ahiretu, na sunnjem danu, na drugom svijetu. Vole bi se mašero vidjen fusem, kaže, ružno je to što su zamjenjivali, što su kupovali vjeru, iman i ono što je došlo od objave poslanika sa sihrom sa kojim su oni došli. Vole u kanu ja'lemun, kada bi oni to znali, kaže, vole vanahu amenu vattakavu lama tubatu min indillahi hajir, a kaže, da oni vjeruju i da se boje lažan slijedići od onog što je došlo od poslanika, sada se ne kaže, imali bi veliku ogromnu nagru kod laža lšanu, leu kanu ja'lemun, kada bi oni znali. Odnosno, ovi ajeti, znači, poznati su ajeti, znači ova dva ajeta, poznati su ajeti koji govore o sihru. Tema sihra je naravno ogromna velika tema, ali nas interesuje ovo što je došlo u ovim ajetima. Što se tiče, znači, ovih ajeta, šta je bio razlog, povod objavljivanja ovih ajeta? Hakim i Ibn Abi Hatim i određen i drugi Ibn Munzir Ibn Đarir u svom tefsiru, da od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma da prenosi, kaže da su šeitani u vrijeme Sulejmana alejhiselam, da su šeitani, kaže, kanu jesteri kune sema, bili su, kaže, prisluškivali vijesti na nebesima. Kako, u kom kodisu vijesti? Znači, misli se da su šeitani se poznat, kao što došlo je dozvoljeno, ali smo opisano, da su se penjali jedan na drugog, visoko na nebesa, da bi, naravno je naravno jedan drugom, i kaže da bi prisluškivali šta meleci govore o vijestima koje će se desiti na dunjalu. I tako su prisluškivali i to bi prenosili ljudima. Kako, znači, onaj prvi šeta koji bi čuo gore, prenosio bi onom ispod njega da dođe do zadnjih. Naravno, to se malo izmijeni, doda, oduzme i tako dalje. Uglavnom, od stotinu, znači, riječi koji kažu, jedna bude istina, a ono 99% laž bude. I oni su to prenosili ljudima, širili među ljude. O gajbu, o stvarima koje su desile, koje će se desiti i tako dalje. I kaže, znači, ovo se desilo, kada se to desilo u vremenu Sulejmana alejhiselam, kaže da je Sulejman alejhiselam bio obaviješen od Allaha dželešanu da se to radi, da se širi među ljudima, taj zanat sihrbarstva, jel, crne magije, kako je zovu kod nas, jel. Pa je Sulejman alejhiselam naredio da se sakupe te knjige u kojima je bio zapisan, ili papir na kojima je zapisano, jel, sve što je vezano za sihr. I naredio da se to zakopa ispod njegovog prijestolja. I bilo je zakopano ispod njegovog prijestolja. Nakon njegove smrti, ovo sve prenosi Abdullah ibn Abbas, ja svojim riječima govorim otprilike ovako. Nakon njegove smrti, šeitani, dolazeći u liku ljudskom, su govorili ljudima koji su prolazili, kažu, jel, ima, kaže, kada bi vi, kaže, iskopali, kada bi otkopali ono što se nalazi ispod prijestolja Sulejmana alejhiselama, prijestolja misli se ovdje ispod njegove, jel, njegove stolice na kojoj sjedio, tu je bilo zakopano, kaže, kada vidili, otkrili bi, kaže, velike tajne i znali bi mnoge stvari koje ne znate. Uglavnom, postakao mnoge ljude, pa su oni, jel, razvalili njegovo presto i iskopali su knjige u kojima je bio zapisan sihr. I tako su raširili sihr. I šta je bio tome razlog? Da se među židovima raširilo stav da je u stvari Sulejman alejhiselam, njegova moć vladanja nad džinima, nad šeitanima, nad pticama, je u stvari bio u sihru. I da je to bilo rezultat sihra. Pa su ga oni koji su bili bolji vjernici, jel, i protekvirili, što je kod nas rekli modernim jezikom, proglasili da je kafir, da je nevjernik, da u stvari nije bi mogao biti pravi vjerovjesnik, jer je poučavao sihru, jer je zasnivao svoju moć na sihru.
to je jedno tumačenje koje se prenosi od Ibn Abasa, a bilježi ga Ibn Džerir, znači u svom tefsiru, šta je bio razlog objavi ovih ajeta. A malo prije smo čuli, jel, u prijevodu ajete te. Prenosi također Abdullah ibn Abasa. A bilježi Nesaj ibn Abi Hatim, da prenosi, kaže, da je u stvari drugi razlog, drugi povod bio ovog zašto je Allah šano objavio, u kojima čisti Sulejman alejhiselam od onog što mu se pripisuje od sihra. Šta se u stvari desilo? Kaže da je u stvari Abdullah ibn Abbas, znači spominje, kaže da je Sulejman alejhiselam imao svog pisara po imenu Asif. I kaže, taj njegov pisar, to je ona stvar pisar koji je znao, jel, Allahovo najveće ime, koje kada se dovi, izgovori, Allah šanu slišava dovu. Koje je to ime, jel? Znao neko? Koje je najveće ime Allahovo, najuzvišenije, najveća svetije? Kada se spomeni u dovi, Allah šanu slišava dovu. Kada bi ga znali, jel tako, mnogi bi koristili za razne stvari. Koje je? Nije. Kaže, dalje, Sulejman Alisa, znači njemu je naređivao da piše sve što treba, znači ono što bi naređivao, ono što bi smatrao da treba zavez zapisati i tako dalje, sve to radio ovaj njegov pisar po imenu Asin. I kaže, naredio je Sulejman Alisa njemu, kaže, sve ono što je pisao, što je imao, što bi kod nas rekli, ovo protokol, danas je ona arhiva, naredio je svom pisaru da sve to uzme i da zakopa, da stavi ispod njegovog prijestolja, ispod njegove stolice, prijestolja koji je sjedio, kada on umri. I nakon što je umro Sulejman Iselam, i bilo je sve zakopano pod njegovom stolicom. Kaže dalje Abdullah ibn Abbas, kaže, pa su nakon toga, kaže, šejtani su, kaže, došli do toga što je pisao njegov pisar. O stvari to su bile naredbe i sve druge stvari koje su vezane za upravljanje, vođenje državom i čak i vjeri, koje je naređivao Sulejman alejhiselam. Pa su, kaže, šeitani, domogli se tih papira, pa su, kaže, pošto je ovaj, kad je pisar pisao, razmaknuti redova. Oni su između redova dodavali o sebe riječi sihra. I onda su te ljude raširili među ljudima, te knjige, te spise papira raširili među ljudima. Pa se onda nakon toga, jel, proširio stav, da je u stvari, ono prije, malo prije što smo rekli, da je Sulejman alejhiselam u stvari bio onaj koji se bavio sihrom, koji je znao sihr, koji je pomoću sihra vladao i džinima, i maltene i ljudima, jel, i pticama, i svemu ostalom na dunjalku. Pa su ga naravno, jel, mnogi protekvirili. Odnosno, opće poznat stav kod židova da oni stvari smatraju da je Sulejman alejhiselam nije bio vjerovjesnik, nego da je bio kjafir i da je bio sihrbaz. I naravno, Allah šanu zbog toga objavljuje ovaj ajet, kod tebe ma tetu šajatin. Kaže, oni su slijedili ono što su pričali šetani u vremenu Sulejmana alejhiselam i nastavak ajeta. Treća verzija, treće tumačenje, šta je bio razlog objavi ovih ajeta, je to, opet od Abdullah ibn Abbas se prenosi, i Međeri u svom tefsiru kaže da je Sulejman alejhiselam imao poznati svoj prsten sa pečatom. I kaže, kada bi išao u WC, u nužnik, on bi taj prsten skidao i davao svojoj ženi, znači sluškinji koja se zvala Džerrada. I njoj bi davao. I kaže, jednom priliku, pošto je to bilo ustaljeni način, znači bilo običaj njegov navika, jednom prilikom se, kaže, šeitan prikazao u liku Sulejmana alejhiselam. I došao je, kaže, do... Kada je Sulejman alejhiselam, kada je on dao prsten njoj, došao je do nje, kada je on otišao u vice, došao do nje i tražio prsten. A ona nije to mogla da razlikuje. I on je uzeo, šetan je uzeo taj prsten i nestao. Kada je došao Sulejman alejhiselam, kaže, gdje je prsten? Pa kaže, ko je sad, jesi ti lažan, jesi ti... Ona je skontala da nešto nije u redu. I optužila je Sulejman alejhiselam da je on u stvari, da on lažan i da on laže, da on nije Sulejman alejhiselam. Hele, ne su uglavnom, Sulejman alejhiselam je razumio i skontao o čemu se radi. Znači, džini i šeitani su ukrali njegov prsten sa pečatom. Pa su sa tim prstenom pečatom pisali knjige u kojima je bio sihr, papire, spise. I pečatili sa njegovim prstenom. I raširili da je to od njega. I tako se raširila vijest o njemu da u stvari on taj koji je poznavao sihr, koji je počavao sihr,
I u stvari zbog toga su ga židovi i proglasili da nije bio pravi vjerovjesnik, nego da je bio sihrbaz. Pazite, i ova jedna, i treća, i druga, i prva verzija, bez obzira koja od njih bila najbliža onom ispravno što se desilo, ili sve tri, nije bitno, uglavnom govore o jednoj stvari. Znači ono što je zajedničke za sve ove sve tri predaje koje se prenose Abdullah ibn Abbas je to, znači da su židovi optužili Sulejmana alejhi selam da je on bio sihrbaz. Jer su navodno naslijedili od njeg knjige, spise koji su bili zakopani ispod njegovog prijestolja u kojima je bio zapisan sihr. Znači način pravljenja sihra, kako se širi sihr i tako da je sve što je vezano, kako kažu za tu jel, nauku, kako to kažu jel, ovi sihrbazi. Ono što nas interesuje, a to je u stvari šta Allah Žešanu kaže ovim ajetima po pitanju te optužbe koja je bila uperena prema Sulejmanu alejhi selam. Kaže Allah subhanahu kaže od tebe ma tetu šejatin. Bukvalno prijedlog kaže oni su slijedili ono što su pričali šejtan. Znači ovo je došlo od šejtana. A u stvari kaže Beđerin nije vetebo ne znači da su slijedili nego kaže oni su radili ono što su govorili. Šta su radili? Znači radili su sihr. I poznati su najveći sihrbaz bili u to doba u stvari od Jehuda, od Židova. Od vremena Sulejmana alejhi selam. I kaže dalje, znači u vremenu kada je bio, znači oni su slijed, znači činili su ono što su govorili šejtani u vremenu ala mulki Sulejman, u vremenu znači Sulejmana alejhi selam. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u nastavku kaže "Vama keferu Sulejmanu, walakinne šejatine keferu." Kaže a kaže Sulejman alejhi selam nije učinio kufr, nego su kufr učinili šejtani. Walakin shaytan kafar yuallimuna nas sihr, jer su oni poučavali ljude sihru. Wama unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut. I kaže ono što je objavljeno i ono kaže što je objavljeno dvojici meleka, bukvalan prijevod. Znači bukvalan prijevod je dvojici meleka što je objavljeno kaže u Babilonu, u Babilu, kaže po imenu Harut i Marut. E ovde sad ima razilaženje među učenjacima, jesu li ovo bili meleci ili nisu? Meleci koje mi poznajem, šta znači melek? Pa tako, jel? Znači, ova riječ, voma uzidala meleke, i ono što je objavljeno dvojici meleka, mufesiri kažu ne, nije to značenje, ajde tako. Znači, nije ovako kako je došlo bukvalno. Nego šta znači? Kaže Ibn Džerir, prenosi u svom tefsiru, znači Ibn Džerir Taberi, kaže u stvari da ovaj ajet znači kaže, znači početak ajeta, odnosno ovo gdje počinje, kaže, voma kefere Sulejman, kaže, nije Sulejman učinio kufr, kaže, nego su šeitani učinili kufr, kaže, jesu oni počavali ljude sihru, kaže, voma enzel alameke, i nije Allah Žešanu objavio melecima, nije objavio sihr melecima. Kojim melecima? Židovi su optuživali da je Džibril i Mikail, da su oni došli sa sihrom i poučili ljude sihrom. I kaže, značenje ajte ovdje kaže, oma unzila la melekein, niti je, kaže, objavljeno dvojici meleka, znači sir nije njima objavljen. Kaže, nego ko, kaže, nego se kaže, vraća ponovo na ovo isto, kaže, voda kine šeatine keferu, šeitani su učinili kufr počavajući ljude siru, kaže, koji u Babilonu, kaže, Harut i Marut, po imenu Harut i Marut. Ovdje naravno ima jedan problem. Ovdje ispade da, znači, da je ovo, oma unzila la melekein, i ono što je objavljeno dvojici meleka, da je to ubačeno unutar rečenice. To u arapskom jeziku, kaže ovdje Ibn Džerir, kaže Kurtubi, vidjet ćemo dalje, kaže moguće ovako da dođe u arapskom jeziku, da ovo bude ubačeno, a odnosi se na ono prije. Odnosno, kako je pravo značenje ajeta bilo? Kaže, voma kefere Sulejmanu, nije učinio Sulejman kufr, i voma unzila la melekein, niti je objavljeno dvojici meleka, znači Džibrilu i Mikailu sihr, voda kine šejatine keferu ali mune nasi sihr. Nego je, kaže, nego šejtani su, kaže, učinili kufr počavajući ljude sihr bi Babil Harut va Marut. U Babilonu po imenu Harut i Marut. Znači, ovaj dio ajeta, oma unzila na kejnu stvari, kao trebalo je doći odmah oma keferu Sulejman. Međutim, u arabskom jeziku se može ovako izraziti. To je jedno tumačenje. Po tom tumačenju, kaže, ovo melekein ne znači u stvari da su to bili meleci. Nisu bili meleci. Harut i Marut nisu, kaže, bili meleci. Znači, nije Allah Žešanu objavio melecima, Džibrilu i,
i Mikailu, nego Harut i Marut, ko su oni bili? Kaže Beđeri, to su ono u jednom tumačenju, znači kaže, to se misli, kaže, na dva čovjeka po imenu Harut i Marut, koji su poučavali ljude sihru. Kaže Kurtubi, ovo je jedno tumačenje, prvo, znači da u stvari ne misli se uopšte u ajetu na meleke. Znači, voma unzile meleke, i ono što je objavljeno melecima, ne prevodi se ono što je objavljeno melecima, nego ma unzile, znači nije objavljeno melecima sihr. I nije objavljeno melecima. Kaže, niti je Sulejman učinio kufr, niti je melecima, dvojici meleka, objavljeno sihr. To je prvo tumačenje. I sa strane arapskog jezika može se tako tumačiti, iako, kako kaže drugi, jel, većina učenjaka ima takozvano tekelupa, ima malo izvještačeno. Što kaže kod nas na guranje, na navlačenje. Jel. Drugo tumačenje, kaže Kurtobi, u osnovi se slaže s ovim što spominje i Beđeri Taberi i kaže, s tim da se rastu sa njim samo o Harut i Marut, kaže Kurtobi u stvari da se to odnosi, tako, kaže na šeitan. Kaže, nije dva čovjeka, nego Harut i Marut su imena dva šeitana. I, znači kada šeitan kaže, onda kine šeitine keferu, nego su šeitani, kaže, učinili kufr, Bibabil, u Babilonu, kaže Harut i Marut, znači od tih šeitana koji su bili najpoznatiji, koji su najviše najpoznatiji po pravljenju sihra, po čaranju sihra su bili po imenu Harut i Marut. Treće tumačenje, znači ovo je drugo tumačenje, znači prvo je da su Harut i Marut stvari dva čovjeka. I da uopće, se ne govori o melecima, da su meleci, jel, da je preko meleka spuštan sihr. Da su ljudi poučeni sihru preko meleka. Drugo tumačenje također, da ljudi nisu preko meleka, preko dvojice meleka počeni sihr, nego da se govori Harut i Marut, da se stvari misli na koga? Na šeitane po imenu Harut i Marut. Treće tumačenje, spominju naši Ibn Kesir, Ibn Džeri, Taberi i svi mufesiri, koje je najpoznatiji među mufesirima. Većina mufesira ovog umeta i većina učenjaka Selefa je od ashaba i tako dalje. Nadalje su na stavu u stvari da se misli na meleke. I po njima je pravo tumačenje, u stvari Oma Kefere Sulejmanu, Sulejman Islam nije učinio kufr, odakine šeatine keferu i ali mune nasir, nego su šeitani učinili kufr, poučavajući ljude sihr, uoma unzila lebekin, i ono kaže što je objavljeno dvojici meleka. Dvojica meleka, kaže, spuštani su na zemlju da pouče ljude sihr. U Babilonu kaže, Harut i Marut. Po imenu Harut i Marut. Da su stvari imena Harut i Marut stvari imena dvojice meleka. I da su stvari dva meleka Allah dželešanu poslao da oni pouče ljude sihr. I da se tako raširio sihr. Naravno, ovo sve govori da ovo bilo prije vremena Sulejmana alejhiselam. U davna vremena u Babilonu, znači da je na takav način raširen sihr. Na taj način. Preko dvojice meleka. Šta podržava ovo tumačenje? Čemu je većina učenjaka, većina mufesira, nastavak ajeta? Oma yuallimani min ahadin, i oni nikoga ne poučavaju sihru, hatta yaqula, sve dok ne kažu innama nahnu fitnetun fela takfur. Mi smo fitna, iskušenje, ispit vama i nemojte činiti kufr. Sa ovim dokazuju stvar da se odnosi na meleke. Zašto? Jer da nisu meleci, da su šeitani, što bi šeitani govorili da mi smo fitna? On svakako, jel, šeitani, hoće fitno. Da su bili neki ljudi koji pravi sihr, znači on su upali u kufr širk, nego ima samo smisla da kažu meleci, mi smo fitni, poslali su radi fitne i nemojte to raditi, to je kufr. Ali smo poslati, jel, da, znači, da bude ispit iskušenje za vas, ko će ovo raditi, ko neće raditi. Allah zna najbolje ovo treće tumačenje, je najbliže na osnovu i arapskog jezika i konteksta i većina učenjaka je na ovom tumačenju. Znači, u stvari da se misli da Allah dželešanu poslao dva meleka. Da oni pouče ljude sihr kao ispit i imtihan, ispit i hribar, znači ljudi kako će se ponašati na dunjalku, da bude fitna za ljude. Za one koji će naučiti sihr i baviti se njime i za oni koji će biti iskušani sihrom pa se liječiti od njih i tako dalje. U ovom kontekstu preneseno je u nekoliko rivajeta od Ulah ibn Omera, radijallahu anhuma, da jedan duži hadis u nekoliko rivajeta, kako su u stvari, ja ću to vam prepričati, kada ne bi uzelo plavo vremena, kaže da su meleci, posmatrajući stanje ljudi na dunjaluku, rekli, gospoda naš, Allahu jel,
ovo ljudi što rade, ovo su veliki griješnici, jel? Šta? Koja, znači, ubistva, krađe, zulum, šta rade na dunjalku ljudi, jel? Ovo je stvarno mnogo griješe. Pa kaže njima Allah Žešanu, kaže da i vi odijete dol na dunjaluk, kada bi vi otišli na, bili na dunjaluku, kaže isto bi uradili. Kaže, hajde izaberte od vas, koga hoćete izaberte da je pošaljete na dunjaluk. I kažu, meleci izaberu među sebe dvojicu, kaže po imenu Harut i Marut. I budu spuštani na zemlju. Ima više rivajeta. U jednom od rivajeta je došlo, uglavnom, znači, svi se rivajeti slažu da su oni ustvarili, počinili grijeh. Da su se pokušali ubaciti, jel, u život sa ljudima tamo vam, i uglavnom počinili su grijeh. Do te mjere, znači, velik grijeh. Velik grijeh koji se vraća i na dunjaluk, i na ubistvo, i na pijenje alkohola. Da je Allah Šanu rekao, jel, izaberite sad, kad hoće da vas kažem, ahiretskom kaznom ili dunjaluškom kaznom. Pa su oni između se, kaže, postoval, kaže, bolje nam je, kaže, dunjalučka kazna. Pa im je bila dunjalučka kazna da preko njih bude raširen sija. To su stvari Harut i Marut. A u stvari drugo verziju, u drugo rivajte došlo, da su oni u stvari došli i da je došla jedna žena, Zuhira, ili Zuhra. I potom se zove ova priča, Kisatu Zuhira. Došla im je žena, kaže, u vrlo lijepom obliku, a oni su došli kad njih dvojica bili su kadije. Među ljudima presuđivali. Bili, jel, pošteni i ugledni ljudi. U obliku ljudi se, bili pojavili na zemlji. I ova žena im je došla. I ponudila im se. I zavodila i tako dalje. Naravno, oni su nju odbijali u početku i tako dalje. Prvo nudila se da učini, da oni učini zadovoljstvo. Oni su ju odbili. Obojica. Pa se nudila, nudila im je, nagovarala je da ubiju, imao više rivati, ili nju, ili jedno dijete, tako dalje, pa su oni uspjeli i tog, jel, da je odvrati, jel, naravno, jel, kako ću raditi tako nešto. I na kraju je došla sa alkoholom, ponudila je alkohol i ubijedla ih, privolila je da popiju alkohola. Pa kada su se napili, ubili su ono koje su trebali ubiti i učinili se zinalo sa njom. I učinili sve tri grijeha. Međutim, ova priča, sa svim njenim rivajetima, od Abdullah ibn Omara vraća se na poznatog tabiina koji se zove Ka'bul Ahbar. Tabiin koji je židov koji je primio islam. Koji inače od njih se prenosi svi Izraelijati. Znači ovo Izraelija, da se tako desilo. I zato kaže Ibn Kesir, i kaže Kurtubi, i mnogi mu hadis kaže da nije došla ova priča ni jednom vjerodostojnom hadisu. Svi rivajeti su došli. Vraćaju se na Abdullah ibn Omara. Ali unutar tije rivajete u senedu, u lancu prenosilaca, ima velike slabosti. Da sve te priče, na najviši neudac može reći da su imaju veliku, jaku slabost u sebi. I da ne mogu biti osnova, niti je pouzano da se tako desilo. Niti se može na to oslanjati vraćati. Prema tome, znači ovu priču sam pričao, znači muhadisi, sa strane muhadisa je munker. Znači, veoma negativna, veoma loša i apsolutno neprihvatljiva kao osnov da se tako desilo. Da se to desilo na takav način, da su meleci na takav način bili iskušani i da su oni na takav način, ta dva meleka, Marut i Harut, i da su na takav način proširili sihr. Ono što je zanimljivo u nastavku ovog ajta, to je, znači ovaj dio, kaže وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Naravno, pazite, što se tiče sihra ovdje, tema sihra, šta je sihra, definicija sihra, jezički, terminološki, šerijatski, koji je visar sihra ima, kad je počeo, kako se sihra širi u ostali narod, kako kod muslimana itd. To je tema, za sebe o tome se mogu predavati, što nam nije cilj, mi govorimo o tefsiru ajeta. Ovaj dio ajeta što smo rekli, kaže, i nisu nikoga njih dvojica, Harut i Marut, poučavali, a da nisu rekli, mi smo fitna vama iskušenje i nemojte činiti kufr. Fela tekfur. Iz ovog dijela ajta fela tekfur činjaci zaključili, kažu da je u stvari poučavanje sihru, da je to kufr. Znači učenje sihra, da neko ode i da uči kako da bude sihrbaz, da je to dijelo kufra. Šta to znači? Da je sihrbaz sam, koji je stvarno sihrbaz, da je to mi bavilo preče da bude kafir. Uglavnom uče poznat stav kod nas, je li tako da je sihrbaz kafir? Sihrba koji pravi sihr, bilo muško ili žensko, uglavnom su žene tome sklone. Ovo je njihov zanat, njihova oblast. Mada su
opet što kaže, jel, žene su uglavnom kuhari, sve, tako, sve su žene kuhari, a najbolji kuhar na svijetu je muškarac, jel tako? E, tako i ovdje, sve su žene sihrbašce, a najbolji sihrbaz, najveći sihrbaz su stvarno muškarci, jel? Jer i za to treba muškosti, u kufru i širku koji grade. Tema sihra, znači, da ne govorimo o njoj, vama je dobro poznato, jel tako? Da bi neko bio sihr, da bi neko činio sihr, pravio sihr, da mora učiniti dijelo kufra ili širka, kome? Džinima. Pravljenje sihra znači uspostavljanje kontakta sa džinskim svijetom, sa džinima. Ne sa bilo kojim džinom, nego sa poglavicom. I oni imaju svoje mire, imaju svoje komandire, i konji je sve po redu, i sve je vojnički, i nema šale, čak ozbiljnije nego kod nas. I znači kada se radi, alejkum selam, znači čovjek koji počinje da radi sihr, hoće da uspostavi, da postane sihr, znači uspostavlja kontakt sa poglavicom, sa džinom poglavicom. I onda način je da učini djelo kufra i širka. I onda se sklapa sporazum da zauzvrat od širka i kufra koje on radi sihrva prema njima, od klanja kurbana, činjenja seđe, klanjanja tim džinima, poglavici, poglavici, ne svima. On njemu počini određene džine, drugi, pijune, pješadiju, da oni idu da odrađuju sihr, za određene stvari, sve što se pravi, i to je tema za sebe. Znači, na ovaj način, bukvalno, se dešava pravljenje, naravno, pravljenje sihra kojim ide? Vezanjem uzlova, uzimanje noktiju, uzimanje dlaka, uzimanje krvlje od hajza, od miša, od mačke, od psa, znači, te nečiste stvari, znači, to je pravljenje sihra. Puhanje, vezanje oni nitom, to je čvorčića, to je jedna stvar. Ali osnova je toga veza sa džinima, sa šeitanima, sa poglavicama. I zato, jel, kada se napravi sihr u nekom osobi, ne može se lako riješiti sihr dok se ne uništi onaj sihr, a sam džin koji je zadužen za sihr, čuva ga i štiti ga, on se ne može, on se ne smije pobuniti, ne može ga istirati iz tijela ženi. Može se to desiti, ali šta znači? On ima, ili će ga ti ubiti sa učenjem Kur'ana u njemu, da se riješi sa njim, ili on, ako se vrati tam poglavic iz vome, poglavic ga ubija. Neposlušnost. Nema šalin kod njih. Uglavnom, njemu se ne piše dobro. Uglavnom, pješadija gine sa svih strana. Znači, ta linija, znači, uglavnom se dešava između, znači, sihrbaza i sihrbazi, pazite. Znači, sihrbazi i poglavica džina. I oni imaju svoje sastanke godišnje. Ove stvari su pričali sihrbazi koji se pokajali od sihra, koji su godinama bili sihrbazi. Pričao šta su sve radili. I kako među sihrbazima imaju ređe i stepeni. Imaju oni obični, tek počeli, tek uče, ima ovi na više, ima posebna liga na najvišem stepenu, imaju svoje okupljanje, imaju svoje sastanke na određenim mjestima gdje imaju poglavice džina, gdje žive naravno na ostalim mjestima, u planinama, na izvorima i tako dalje. Te stvari, glavno te detalje, to se može čuti, to se može pričati, to je uopće poznato. Ali ono što nas interesuje, to je vezano za ajet. Kako su u stvari, prenesene su dvije predaje, kako su u stvari meleci, kako su meleci poučavali, znači, oma juali mani men ehadin, nisu, kaže, nikog poučavali, hata je pula ima inama nahdu fitatu felateku, i nisu nikog poučavali, znači, sihru, ta dva meleka, u tefsiru da su to meleci, jel, a da nisu rekli, mi smo fitna i nemoćni kufr. Pa se prenosi, jel, prvo Abdullah ibn Abbas, kaže Abdullah ibn Abbas, kako bi se to desilo, kaže, kada bi došao čovjek koji hoće da nauči sihr, kaže, došao bi njima dvojci, i kaže, oni bi mu zabranili. Njemu melec reci kaže, sihr je kufr. I nemoj to učiniti. I ako to uradiš, poslije ćeš kjafir. To je zabranjeno, to je haram, pozori ga. Znači, cilj učenja nije bio da ih pouči da se raširi, nego da ih upozori. To im je cilj. Nije pozivanje ljudi na sihr, nego odvraćanje od sihra. I kaže, kada bi se to desilo, rekli bi njemu. Kada bi on odbio, on kaže, idar, ja hoću. Ja hoću da naučim sihr. I kaže, šta bi dalje radio? Kaže, i rekli bi mu, kaže meleci, i nema nahnu fitna, to felateku. Kaže, nahnu, mi smo vama iskušenje fitna. I nemojte činiti kufr za ovim što hoćete da naučite. Kaže, ako bi on dalje ustrajao, kaže, nakon, jel? A zašto su meleci to znali da je to kufr? Pa zato što su meleci, jel? Oni znaju propise, znali su pravde, znaju šta je iman, šta je kufr, šta je širk, i znali su da je to kufr. I kaže, kada bi on dalje ustrajao na tome, kaže, onda bi mu naredili i rekli bi mu, kaže, otiži na to i to mjesto.
Kaže, i kada bi otišao na to mjesto, vidio bi, kaže, šeitana, pa bi ga šeitan poučio sihr. Kaže, kada bi ga poučavao sihr, kada bi ga poučio sihr, kaže, izašao bi iz tog čovjeka nur. Izašlo bi svjetlo iz njega. I kaže, a on bi pogledao u to svjetlo koje izađe, ono bilo svjetlo. Znači, svjetlost bi izašla iz njega. I ga otišla bi prema nebesima. A on bi rekao, kaže, ja, Hazreta, o teško meni, kaže, šta sam radio, šta je ovo bilo, jel? Kaže, o teško meni, kaže, šta sam uradio. I onda kada bi se vratio, onda bi rekli, e sad si ti, jel, sad si postao kafir, naučio si, uspostavio si kontakt sa džinima, naučio si sjer. A šta je bila cijena toga? Izašla bi iz njega svjetlost i otišla bi prema nebesima. U drugoj predaji, od Abdullah ibn Abbas, od sudija, od tabina, poznatog fesira za prenosi, kaže, način kako su oni, kako su ta dva vlaka poučavali sir, je to, kaže, da onaj ko bi od ljudi htio da dođe, oni ga upozorili. I rekli da je to haram, i da je ovo poučavanje samo iskušenja fitna za njih, i da je to kufr, i da to ne smije da radi. A kaže, ako bi on ustrajao u tome, znači, rekli bi ono što došlo, ajde, inama nahnu fitna tu fela, tako mi smo vama iskušenje, i nemojte čini kufr. I kaže, kada bi on to odbio, rekli bi mu, kaže, idi, kaže, na to i to mjesto, na čistinu, gdje je pjesak i prašina, gdje je zemlja. I kaže, pomokri se tu. I kaže, kada bi on otišao i pomokrio se, kaže, onda bi, kaže, izašla bi, kaže, iz njega svjetlost. I otišla prema nebesima. I on bi je gledao. A iz nebesa bi mu došlo nešto crno. I ušlo bi u njeg, kaže, kroz njegove uši, kroz njegove oči, kroz čitavo tijelo bi ušlo u njeg. I kaže, i kada bi se vratio, ušlo bi u njeg, kaže, poput duhana, poput duhana, kako kod nas kaže. Kaže, kada bi se vratio, onda bi oni prepoznali to na njemu i rekli, e sad ti možeš naučiti sihr. I učio bi sihr. Uglavnom, bilo kako bilo, kako god je da se ovo desilo, ovi detalji, izašla svjetlost, ušla crnina u njeg. Uglavnom, znači, ovo je rezultat uspostavljanja, znači, ono ko hoće da čini, da se bavi sihrom, kontakta sa džinskim svijetom, svejedno bilo preko mokrenja, ili na osami da se uspostavi kontakt sa džinima, ili poznati način današnji, jel, kod sirbaza, da ne udu bila uđu u kupatilo, jel, gazeći na mushafima, ili da unesu mushaf u kupatilo, moraju takvim mjestima, i da uđu u kupatilo, učini seždu u kupatilo, na mjestima najnečistijim, da ponize Allahu, govori Allaha Dželešanu. I time automatski uspostavljaju kontakt sa džinima, ovdje govorimo da vam neko isprobu, nego govorimo onako kako se to dešava, na koji način se ovaj poganu dešava. Ono što je bitna stvar ovdje, znači, da se čini kufr i širk i da je to usluga uspostavljanja sa džinima, sa poglavicama džina, da bi se mogao raditi, da bi mu oni bili na usluzi, kaže sad ćemo ti učiniti koji hoćeš sihr, kome da napraviš, na koji način, i poučinimo ga kako se pravi sihr. Naravno, pitanje sihra, kako sihr djeluje na tijelo, na koji način, šta se sihr može raditi, to je pitanje za tebe i to vjerovatno znate. Ono što nas interesuje u nastavku ajeta, i da time završimo, jel, kaže fejetale mune minhuma maju farrikune bilhi benjel mrivo zavđi. I kaže, učili su od njih, kaže, kako, kaže, od koga, od šeitana koji počavaju sihr, znači od sihr baza, učili bi šta, kaže, kako da razvađaju muža od ženi. I poznate onaj hadis u Muslimu koji bilježi, znači Muslim u svom sahihu, da šeitan ima, kaže, svoje, jel, ima svoje brodove, ima svoj arš na mor i da tamo boravi, jel. I kada mu dođe koji džin i priča i ko šta, on šalje, znači, džine, znači ima među njima taj koji je glavni, jel, i šalje ostale, jel, u akciju, što bi rekao. I kada dođe koji kaže šta si uradio, kaže, ja sam radio ovo, zavadio sam ovo, radio sam ovo, kaže, nisi ništa radio. Koji mu dođe, kaže da je razvadio ženu i čovjek, da je zavadio ženu i čovjeka, razveo i, kaže, ti si uradio nešto, sjedi do mene. I njeg bi približio i sjedio bi do njega na njegovom prijestolju, tako dalje, kod poglavice džina. Jel? Odnosno, i zato nije slučajno spominut u ajetu, jel, da su poučavali kako da razvedu, rastave muža i ženu, koji su u braku, jel? Pa su učinjaci različni na osnovu, jel, da li to predstavlja da je to najveći vid sihra, jel? Da je to najveći što se može uraditi.
Većina učenjaka da nije, nego da sihr čak može ubiti, jel? Sihrom se može ubiti, može se djelovati na raznorazni način sa sihrom. Sve, znači, to je materna jedan vid neke umjetnosti i nauke, šta sve, i oni su, jel, imaju svoje te finese, te detalje, šta radi, na koji način djeluju. U nastavku kaže, jel, وَتَعْلَمُونَ مَا يَدْرُهُ وَلَا يَنْفُهُمْ i kaže, oni su učili su, znači, od onih koji počavaju sihr, kaže, ono, šta? Kaže, ma je durhom, ono što im šteti, gdje im to šteti? I na dunjalku, na hiru. U olajem feo, i nema je nikakve koristi. Nećete naći sihrbaza bogatog. Volio bi da neko nađe sihrbaza bogatog. I ako ogromne pare dobija, i ogromne pare ubiri na osnovu pravljenja sihra svega, ono u njima nema bereketa. I on ne zna kako ih potroši, gdje je potroši. Uglavnom, znači da je sihr, da se nekome poboji, da je sihr toka moć kod sihrbaza, oni bi uzeli najprije, osvojili vlast, bili bi na vlasti, pa bili bi najbogatiji. Pa uzeli bi sve što mogu, jel, sve od hajrata do njavka, međutim oni to ne mogu, jel, nemaju oni veliku moć. I oni su prevareni, oni su poniženi i do njavku i na ahiretu. Znači, iako oni na takav način rade prljave stvari i mnogo zla nanijeti, mnogo, i nanosi zlo, ali njihova moć je ograničena, njihova moć je slaba i daje im Allah šanu onoliko koliko hoće da iskuša druge ljude. I zato je došao dio ajeta koji nisam spomenuo, kaže وَمَا هُمْ بِدَارِينَ مِنْ اَحَدٍ إِلَّا بِيُّلَا i oni ne mogu nikom, znači sirba sa svojim sirom, ne mogu nikom nanijeti nikakvu štetu osim da je Allah šanu to dozvolio i da je odredio da se ta šteta desi. Kod nas se često postavlja pitanje kako to, jel, da među nama, jel, desi se da čovjek koji praktikuje vjeru, klanja bez vakat, žena mu pokrivena, pa čak možda i nikam ima, jel, čovjek s bradom 15 godina i opadni ga sihr. Kako to njemu se? Ja razumijem ovi tam džahide, jel, što slušaju muziku, gledaju žene, radi haramišu na sve načine, pa ja su sihr ga spopu. A kako na sihr spopadni, jel? Još kažeš, dobro, neko će reći, pa dobro, možda ne zikri ujutro i naveć, jel? Pa možda učini bismilu, pa možda šara, možda neki grijeh učinio tamo, Allah znaš kakva je njegova unutrašnost i tamo, može biti. Šta ako nađemo čovjeka i zikri jutarnji večeri zikri? Radiš, ono kažu, sve su i farzovi sunete, sunetlija pravi. Naš čovjek pravo praktikuje vjeru, međutim, budi iskušan. Kako odgovoriti na ovo pitanje? Ima li odgovor na ovo pitanje? Koji? Ali žal nije iskušava koga hoće i kako hoće. To je za njeg iskušenje. Na kraju kraja, braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio opsihren. Kane yuhayyalu ilayya annahu yati ila shay'in wa yafala shay'in wa ma yafala wala yati. Pričinjavalo se da nešto uradi i da nešto uradi, negdje odi i tako dalje, a nije to uradio. To je bila vrsta sira koja je bio opsihren poslanik sallallahu alejhi ve sellem od strane koga? Od strane koga? Židova. Labid ibn A'sam. Pa je Allah šano objavio koje dvije sure sa kojima se liječio. Veliki nas. I zato je najbolje učiti veliki nas. Najbolja zaštita od sihra poslije ajeta u kursije je svakako el kulu vela veliki nas. Veliki nas posebno. Znači, sa njima je izliječen poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, nakon što obaviše gdje je sihr i kako ga je riješio. Tako da, znači, hadis je mutefak alejhi. Zaista je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio opsihren i izliječen je od toga. I, znači, ako je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem opsihren, na način sihra kako je bio opsihren, što nije uticalo na njegovu objavu, neki negiraju ovo, jel? Negiraju hadis i Buhari, Muslim koji je došao da je bio opsihren, zašto? Pa kaže, kako će biti on poslanik dozvoljena objavu, a bio opsihren, jel? I kako to kaže u Kur'an spominje da je bio optužen, da je bio sihrbaz, a nije bio sihrbaz, a kaže, on bio opsihren. I zbog toga odbija hadis mutefek alejhi, kao tu su neki izmisli da mu bacili te hadise i mišli, neugodu bila. Uglavnom to smo Mu'tezile i ovi slično, prvo sa strane akide skrenu, pa onda odmah jel negiraju određene hadise. Helene se, u nastavku ono što nas interesuje, da privedemo kraju ovo, kaže, uzvišeni kaže, وَيَتَعْلِمُ اُنِهُ مَا يَدْرُمَ عَلَىٰ فِيُونَ, to smo rekli, وَلَكَدْ عَلِمُ لَمَ نِشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ حَلَابِ. I kaže, znali su, kaže, da onaj koji zamijeni iman i vjeru sa čime, sa sihrom, kaže, مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ حَلَابِ, da njemu nema udjela na ahiretu. Šta znači ima udjela? Znači da je to udjelo kufra. Međutim, pazite, što se tiče učenjaka, islamskog učenjaka, Šafija i unutar šafijskog mezheba ima stav da nije svako bavljenje sihrom kufr.
nego mora se potvrditi kod Šafije, znači kod ostalih učenjaka, Ebu Hanife, Malika i Ahmeda i ostalih učenjaka, znači, znači učenje sihra, pravljenje sihra je kufr. Dok kod Šafije nije. Kaže, gledamo šta on radi u stvari. Kada radi nešto to od sihra, vidimo da li on prilikom rada tog sihra, da li je učinio kufr ili širk. Kada se to potvrdi, onda ga tekfiruje. Mimo toga ne tekfiruje. To je stav od Šafije i unutar šafijskog mezeba, unutar njegovog mezeba je većina učenjaka na tom stavu. Helen Neyse, a što se tiče uopšte sihra, da li sihr stvari postoji u stvarnosti ili je to samo pričinjavanje, ima i tu razilaženje. Mu'tezile i imam Ebu Hanife su na stavu da je sihr u stvari samo pričinjavanje. Da u sihru stvari ne postoji. Tu se ljudima pričinjava, a on suštinice ne dešava. Ima i neki dokaz koji ima on dokazuje, dok svi ostali učenjaci ovog umeta su na stavu, i čak učenjaci unutar anefijskog mezeba mimo Ebu Hanife su na stavu da je sihr hakika, istina i činjenica. Da sihr može ubiti, da može nanijeti zlo, da može nanijeti štetu i da on zaista utiče na ljudsko tijelo, na ljudsku psihu i da djeluje. Da nije samo juhajelo ili da se pričinjava nešto. Znači, mogu neke vrste sihra prije da se nešto pričinjava, ali znači, u suštini sihr, njegovo djelovanje, utiče na ljude i utiče na taj način čak da može se sihrom ubiti, da može sihrom se napraviti ogromna velika bolest, da može sihr odvesti, znači, da čovjek da budali, poludi, da natjera da nekog ubije drugog čovjeka. Znači, razno razne stvari se mogu napraviti sa sihrom. I ovo je naravno ispravan stav na čemu je većina džumhur učenjaka. Na kraju ajta kaže, kada u Alebi se maš erao bihan fusamo i kaže kako je ružno to sa čime su oni zamijenili vjeru i iman, sa čime sa sihrom i bavljenje sihrom, da u kane jale mum, kada bi oni to znali, na koga se odnosi ovdje, odnosi se na židove. O njima Allah Žešanu govori u čitavom ajetu, kaže vada onahu amenu vattakav, leme hrubatu minila je hajir, a kaže da su oni vjerovali ono što je došlo od poslanika za nem, vattakav i čuvali se ono, i slijede ono sa uputom i hednjom sa kojim je došao poslanik sa sanem, i Musa ali i sanem, poslanik sa sanem kaže imali bi veliku nagradu kod Allah Žešanu, kaže leu kanu jale mun, kada bi oni to znali. Uglavnom odnosi se ovo na židove i na sve one koji se nađu u kontekstu i odnosi se ovaj ajet na njih. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.